vrijeme pusta, vrijeme maškara i upravo stoga smo se sad okupili da promoviramo ovaj film. Film Obahajanja halubajskih zvončari je antropološki rad, praksa u kojoj živi halubajski identitet. I halubajski zvončari su najviše poznati po svojim nastupima na karnevalima. Evo sad mi je gospođa upravo pričala kako ih je jako divno vidjeti na karnevalu, da naravno, jer ih je uvijek jako puno. Oni sad broje preko 500 članova, ali halubajski zvončari nisu samo turistički proizvod. Njih ne treba promatrati samo na karnevalima i upravo zbog toga ja sam odlučila izaći na teren antropološki i obuhvatiti onu samu srž ritualne prakse halubajskih zvončara, a to je trodnevno obahajanje halubajskih zvončara po selima svoga kraja. Dakle, u filmu je obuhvaćeno kako zvončari komuniciraju s mještanima, s lokalnim stanovništvom i isto tako kako stanovništvo komunicira jedno s drugim i kako je to jedan zaista poseban duh vlada. Pustna nedelja, mače i bančurka, halubje celo srce štimije. Daleko tuda po staroj Južance, vela zvončarska kumpanija gre. Jači od